ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا. ودبو سعيدة سعد بن مالك الخدري رضي الله عنه se prenosi vjerodostojno da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: prije vas je živio čovjek koji je ubio 99 ljudi nepravedno. I nakon svih tih ubistava shvatio je da griješi i da je potreban Allaha dželešanuhu i da hoće da se pokaje. Upitao je svoje poznanike: ko je najučeniji čovjek da ga pitam kako da se pokajim? Pa su ga uputili ka pobožnjaku. Kada je stigao kod pobožnjaka, naišao je na čovjeka koji slavi Allaha, koji ga hvali, koji mu se klanja, koji mu je pokoran, koji je daleko od onoga što Allah dželešanu zabranio. Ali taj čovjek nije imao svjetlo znanja iz Kur'ana, iz prijašnjih objava, iz svih onih temelja istine sa kojim su došli svi Allahovi poslanici. Kada mu je ovaj rekao: ja sam ubio 99 ljudi, ovaj pobožnjak u stanju pobožnosti i asketizma da sebi ne dozvoljava da mrava zgazi, kamo da čovjek ubio. Pa kad je ovaj to čuo, kaže: nije, za tebe te ubio Allah. Kakva to je tvoja teba, ja se bojim da ne skratim dva rekiata od onih na file što sam danas sebi uzao za virt. Kaže: a ti men došao, kaže, hoćeš da se pokaže 99 ubijenih nevinih duša. A dobro znamo da je Allah Đelešanu još u prijašnjim objavama objavio poslanicima: ennehu men katel nefsen bi gajri nefsen u fesadin fel ardi fake ennehu katel nase džemija. Da još prije objavljeno u prijašnjim objavama, a i u Kur'an Kerimu, da onaj koji ubije čovjeka nevinog, koji nije drugog čovjeka ubio, niti čini nered na zemlji, kao da je sve ljude na dunjalu pobijao. Kažemo ovaj pobožnjak, nema za tebe, ovaj se naljuti i ubi ga i namiri na stotinu ljudi. Ali opet žedan istine, jer je shvatio da s tim ubistvima nema gdje da ide pred Allaha dželešanu. Pa opet traži najučenijeg čovjeka. I onda ga uputiše ka alimu, ka učenjaku. I taj učenjak, kada je stigao pred njega i opisao mu šta se sve desilo, kaže mu mudri učenjak: a ko je taj ko može da stane između tebe, između teube, vraćanja Allahu dželešanu i njemu pokajanju? Ali kaže, ima šart. Jer ti ako ostaneš s ovim svojim lošim jaranima, ako ostaneš u lošom društvu, ako ne promijeniš, ako ostaneš u kafani, džaba tebi što si krenuo sa namazom, oni će tebe ponovo će te sputa sa pravoga puta. Džaba ti je krenuti sa hifzom Kur'ana ako tvoji ahbabi ne znaju. Džaba ti je krenuti sa 5 vakata namaza ako ćeš nakon toga otići u kafić pit kahvu sa ahbabom koji nema nijednog namaza, nemaš nijeta ni da ga pozoveš, oni su brojni od tebe. Kaže, ima jedan šart: ako želiš da ti Allah dželešanu primi teubu i da to tvoje pokajanje urodi plodom, napusti mjesto u kojem živiš i idi u mjesto koje je poznato po pobožnim i iskrenim ljudima. Ovaj čovjek se zaputio, braću. Zaputio se ka tom mjestu. Na pola puta zadesi ga smrt. Ništa nije od hajra uradio. Ni dva rekiata klanio nije. Hoću da se pokajem iskreno Allahu dželešanu. Koji je put ka tome? Pokaj se Allahu, nemoj se vraćati tom djelu. Idi živi s tim ljudima. Nije ni stigao do ti ljudi, ni ti je upoznao. Na pola puta duša napusti tijelo. Silaze meleci, hoće da mu prihvati dušu. Silaze meleci rahmeta i Allahove milosti i oprosta, ali na putu sreću i meleke kazne i azabu. Jer
nije ispunio šart. Nije stigao do mjesta gdje žive iskreni Allahovi robovi, pobožni, pa da sa njima krene i sa ibadetom, pa na tom putu preseli i onda uz Allahovu pomoć teuba je kabul. Allah Đalešanhu, kao što stoji u vjerodostojnoj predaji, poslao meleka u ljudskome obliku koji će im presuditi. I Allah Đalešanhu je naredio da se pogleda, izmjeri da li je taj rob, taj pokajnik, bliži mjestu u kojem je boravio prije sa lošim društvom ili je bliži mjestu iskrenih Allahovi robu. Ako bude bliže mjestu onih pokvarenjaka, uzimaju ga meleci kazne i ne prima mu se pokajanje. Ako je pak bliže onom mjestu u kome se nalaze iskreni Allahovi robovi, teuba mu je kabul i Allah Đelešanuhu mu je oprostio i preuzimaju njegovu dušu meleci rahmet. Radi jednog iskrenog roba, kao što dolazi u vjerodostojnim predajama od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da je Allah Đelešanuhu naredio onome dijelu zemlje koje je između njega i lošeg društva da se proširi, a između onog dijela zemlje koji se nalazi između njega i onog pobožnog tamo sela, da se skupi. Pa kad su meleci izmjerili, vidjeli su da je jedan pedalj bliži selu gdje su pobožnjaci, da Allah Đelešanuhu dozvolio melecima rahmeta da mu uzmu dušu i da mu prime njegovu pokajanje. Radi iskrene teube i tvoga vraćanja, pazi, propustio si dosta u životu. Promašalo te dosta prilika. Svašta si radio. Samo radi jednog iskrenog pokajanja meleci mjere zemlju. Meleci mjere zemlju. Samo pokajanje, ni dva rekiata, ni mushafa se nije dohvatio. Nijednom zikr nije spomenuo. Nijednom Allahu na seždu nije pao. Radi iskrene teube zemlja se skuplja i širi. Radi iskrene teube Allah Đelešanuhu briše jedno od najvećih grijeha. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ. Allah Đelešanuhu kaže, ko namjerno mu'mina ubije, kazna mu je džehennem. Allah Đelešanuhu radi iskrene teube briše mu sve one grijehe koje radio. Allah Đelešanuhu najbolje zna mimo onih stotin ljudi šta je sve radio. I radi iskrenih Allahovih robova koji se nalaze u onome selu, Allah Đelešanuhu jednom robu prašta samo što je krenuo prema njemu. Koliko znači lijepo društvo, koliko znači da se družiš sa dobrim ljudima i da ih voliš.